Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da je imao iskreni težak sastanak sa njemačkim izaslanikom za Zapadni Balkan Manuelom Sarazinom, kojem je poručio da će se Srbija suprotstaviti poniženjima koja su joj pripremljena u Savjetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Iskreni i izuzetno težak sastanak sa Manuelom Sarazinom. Gotovo ni u čemu nismo saglasni, sem u stavu da je potrebno očuvanje mira na Zapadnom Balkanu, naglasio je Vučić. On je dodao da je rekao Sarazinu da je Srbija teritorijalno i brojčano mala zemlja, ali zemlja ponositih ljudi koji će se, kako je naveo, suprotstaviti poniženjima koja su joj pripremljena u Savjetu Evrope i Ujedinjenim nacijama.